U četvrtak kaži meni, kakva se to tajna zbila? Toga dana, mila moje, večera je tajna bila. Toga dana, mila moje, večera je tajna bila. Šta to Gospod sam daruje svakom svome apostolu? Hleb i vino sebe samog on daruje pri prestolu. Hleb i vino sebe samog on daruje pri prestolu. I ja želim da u meni bude Gospod moj jedini. Onda priđi ka pričešću, s Gospodom se ti sjedini. Onda priđi ka pričešću, s Gospodom se ti sjedini.